Lokalna samouprava je do sada iz svog budžeta izdvajala značajna sredstva za naknade porodiljama, pomoć osobama sa invaliditetom, učeničke i studentske stipendije, kao i brojne druge oblasti iz okvira socijalne zaštite. Prema rečima člana opštinskog veća zaduženog za socijalnu zaštitu Eldina Jejne, ovaj trend nastavit će se i u narednoj godini, dok će dve nove stavke uvrštene u predlog budžeta za 2016. godinu dodatno unaprijediti kvalitet socijalne zaštite u ovoj sandžačkoj opštini. Predlog za 2016. godinu dale se dve nove stvari koje će se finansirati iz opštinskog budžeta, to je personalna asistencija i vantelesna oplodnja. Što se tiče personalne asistencije, za ovu stavku planirana su sredstva u iznosu od 3,5 miliona dinara, a što se tiče vantelesne oplodnje, planirana su 3 miliona dinara koja će biti izvojena iz budžeta opštine Prijepolje. Što se tiče načina trošenja sredstava za ove nove dve stvari koje se finansiraju iz budžeta lokalne samouprave, one će biti uređene pravilnikom koje ćemo izraditi posle nove godine. Personalna asistencija uključuje obuku asistenata koji će pružati pomoć invalidnim licima i osobama sa razvojnim smetnjama koji pohađaju srednju ili osnovnu školu. Ovim finansiranjem biće obuhvaćena obuka i nadoknada za 13 personalnih asistenata. Prva dva pokušaja vantelesne oplodnje finansira Republički zavod za zdravstveno osiguranje, dok treću vantelesnu oplodnju finansiraju lokalne samouprave ukoliko je to predviđeno njihovim budžetom. Prosečna cena procesa za ovu intervenciju košta oko 250 do 350 hiljada dinara.